Dobrodošli na kanal Tesla Akademije, mesto gde možete da rešite sve probleme vaše dece vezano za učenje. Jedan od velikih problema koji dece imaju kad uče je to što im pada koncentracija. I sada ćemo da vidimo kako možete na dva izuzetno efikasna načina da im poboljšate koncentraciju. Prvi osnovna stvar, dete kad uči, ako je njegov lakat postavljen na sto i ono je nalakćeno kad uči, njemu neće raditi ceo mozak, odnosno periferni vid će biti preklopljen centralnim vidom fokusom. Tako da, kad dete uči, ako ga vidite da je nalakćeno, to je gotovo, to je njegov kraj, njemu ceo mozak ne radi, znači dete mora da bude udaljeno barem 30 cm od papira u koji gleda i efikasan način da to uradite, da to rešite taj problem je da stavite flašu od kisela vode ili vode ispred deteta, da bi on od litra i po, naravno, nemojte staviti one male flašice, znači od po, da bi se dete udaljilo i stavite mu to ispred njega i onda on kad proba da se savije napred, dete će, zasmetit mu flaša i time ćete strahovito pomoći detetu da uči bolje. Znači, samo udaljivanje od papira pravi da njegov mozak radi ceo, znači svi 100% mozga radi, i onda dete može da uči kako treba. Znači, ako je dete nalakćeno na 100 ili drži papir manje od 30 cm bliže očima, znači, vaše dete je u problemu, njemu će misli da beže. Mi smo probali sa jednom devojčicom koja je jako fina, fina ali je loše učila u petom razu osnovne škole i samo smo uradili dve stvari. Prvu stvar, odajli smo je od papira i drugu stvar, terali smo je da radi sve levom rukom. Znači, kao što čovjek ima dve noge, tako ima i dve polovine mozga. Desna polovina mozga kontroliše levu polovinu tela, to je ukršteno, i onda oni ljudi koji ne koriste levu ruku, i shodno tome isto i nogu, njima bukvalno nije se dovoljno razvio, prokrvio taj deo mozga kako treba. I onda ako vi dete udaljite od papira minimalno 30 cm, znači ne date mu da bude bliže papiru i ako terate dete, terate, znači kažete detetu, ajmo šliću, idemo levom rukom, levom rukom i da drži olovku u levoj ruci i da počne da piše levom rukom. Samo te dve stvari da uradite, vi, vi ćete napraviti za svoje dete fenomenalnu priču, znači ono će učiti mnogo bolje, pamtiti bolje samo od sebe. Znači, luftirajte samo, naravno, da, da ima dosta kisonika, da dete može da da ima kiseonik kad razmišlja, lustrirate prostorije i dete, te dve stvari ako uradite, odadite dete od papira plus kažete detetu da koristi stalno levu ruku, sve što radi desnom rukom da počne da radi levom, pere zubiće levom rukom, to će napraviti strahovito poboljšanje koncentracije vašeg deteta kad uči potpuno neverovatno. Ja sam radio sa decom gde bukvalno samo te dve stvari ubacite potpuno drugo dete. Od jedan put ne beže dete tu misli. Od jedan put dete, kao da je pametnije od jedan put, u stvari više mu ne beže misli, sada je skoncentrisanije. I na te dve krucijalne stvari ima još jedna stvar, to je prečica 2 plus 1, što bi se reklo bonus, uh, one last thing, što bi rekao Steve Jobs, imate stvar, ako dete tu beže misli, ako je nervozno ili je napeto, ili ne do Bogu, da ima neke teške psihičke probleme, imate čudo, čudo koje može da pomogne detetu, a to su bahove kapi. Ovdje ispod, ispod video snimka ćete imati link ka bahovim kapima. Postoji žena, ima jako puno ljudi koji to dobro rade, postoji žena koja radi neverovatno dobro u Beogradu. Znači ona može da vam bukvalno uradi i diagnostiku, ako baš mora, i preko interneta i da vam pošalje te bachove kapi, to ništa nije tragično skupo, mislim da je pregled sa bachovim kapima 4000 dinara, a same kapi su 1000 dinara, to je uračun u tu cenu. Znači, ako dete ima problem sa koncentracijom, sa nervozom, sa nekim otporom, Bukvalno bahove kapi mogu da reše strahovito puno da pomogu vašem detetu. Kao čarovna pilula. Te bahove kapi, pročitajte malo o njima šta je to, imat ćete link. Čovek je se bavio homeopatijom. Homeopatija je izuzetno dobra. Mira Todorović je jedan od najboljih homeopata koji postoje i njen asistent Ana. Znači, to je, one rade fenomenalno, ali je ovo pet puta bolje. Znači, mi smo neke ljude koji naši poznice pa su imali problema sa svojom decom, mlađom i malo starijom i bukvalno gdje su ljudi ti već ti odrasli ljudi imali teške psihičke probleme sa bahu i kapima to samo polako se topi ako ste čitali knjigu Anastasije Vladimir Megre i verovatno ste primetili tamo da Anastasija se stalno kad ustane provalja po rosi e Pa to je to. Postoji 38 različitih bahovih kapi od 38 različitih cvetova i onda u jednoj bočici može se napravi kombinacija od 4 do 7 tih različitih cvetova i vi dobijete tu esenciju. I kakva je caka kod upotrebe? Sad ovo ne znaju ni ti koji upotrebljavaju. Znači vi prsnete dva puta sebi u usta tek bahove kapi, a onda isprskate po očima, pa po čelu, pa posle po očnicama, levo i desno, i po laktovima, s unutrašnje strane lakta, levog i desnog, i na e, zglobu šake, znači na ovom zglobu koji, na koji se spaja šaka na jednoj i na drugoj ruci. Kad se tako isprskate, vama je sve mirno vi više nemate nervozu, dete više nema nervozu, dete više nema stres. Poslovni ljudi, znači ove bahove kapi su čudo božije. Znači čudo božije, ja kad sam čitao da stasio, rekao da ću ja moći nekad imam svoju livadu pa da se valjam po rosi. Znači Ja reko, dobra, jednog dana ću imati to. Međutim, svi ljudi na planeti mogu da imaju svoju livadu, dobijete te bahove kapi sa tih cvetova i vi se isprskate time i to je čudo Božije. Tako da, ove dve stvari plus bahove kapi, samo to odurajte za svoje dete, vaše dete će učiti neuporedivo bolje, pametnije, lakše, lepše... I naravno, te bahove kapi su i za odrasle ljude. Ja to koristim neke tri nedelje. Meni je toliko bilo dobro kad sam počeo koristiti te bahove kapi. Imaju neki rescue, to može koristiti svako. To je ta kombinacija koja je napisana. Svako to može koristiti, ne treba niko ni da vas pregleda. Možete da pozovete ženu i da kažete, molim vas, trebam dva ili tri rescue-a i da uzmete samo to, da ne pregledaju lično za vas. To je ta prva takozvana, uslovničana prva pomoć. I Ja sam otišao kod Vesne, Vesna je fenomenalna i ova je fenomenalna koja drži ovaj sajt, ali ovo je jedna druga iz Beograda. Ona ima prirodan dar, prirodan dar za pomaganje ljudima i ona meni da taj reskiju i meni je toliko bilo dobro od tih početnih bahove kapi da sam ja u silne sreće zaboravio da pijem te glavne bahove kapi. I čuo sam sa ženom nakon 10 dana, ona me pita, jeste uzimali šest puta dnevno te glavne kapi? Ja, koje glavne kapi Vesna? Pa rekao, te što sam dala? Reku, ja moram se iznim, ja ništa, jer inače sam jako dobar učenik, kad mi neko nešto kaže, ja to uradim. Ja sam se toliko opustio od ovih osnovnih kapi, da sam ja zaboravio da trebam bilo šta drugo da uzimam, jer mi je toliko bolje bilo. Znači, ako hoćete pomognete svom detetu, držte ga dalje od papira, nek radi sve levom rukom, dajte mu bahove kapi, a ako hoćete pomognete i sebi, isto bahove kapi. E, to su bile dve plus jedna, znači praktično tri stvari koje mogu drastično da vam olakšaju život u gradu i da vam pomognu da možete da preteknete, što bi se rekao naš narod, u gradu bez prirode.